Poslije dužeg vremena košarkaški klub Borac raspolaže sa svim mlađim selekcijama, koji čine uglavnom dječaci koji su rođeni u Banja Luci. Ovo je ujedno bio jedan od primarnih zadataka rukovodstva ovog kluba, kada je ulogu predsjednika preuzeo Milan Đajić. Ništa se nije moglo desiti preko noći, a plodovi rada već se vide, jer su se juniori Akademije Borca prošetali kroz drugu ligu i sada ih očekuje iskušenja na prvoligaškoj pozornici. Poslije dugo godina da košarkaški klub Borac ima formirane sve selekcije, počeviš od mini basketa preko pionira, kadetske selekcije i evo juniorske selekcije koja je prošle godine izborila učešće u prvoj ligi Republike Srpske i ove godine mislim da je od bitnog, velikog značaja da ovi momci igraju u prvu ligu Republike Srpske. Uprava kluba je odlučila da im omogući to i evo. Igrači i stručni štab srećni su i zadovoljni što su dobili priliku da igraju u prvoligaškom rangu takmičenja, te da je to dobro za banjalučku košarku kao i za grad na Vrbasu. Pa prije svega previše sam srećan što učestvujem u jednoj takvoj ekipi i što se takmičimo u toj prvoj ligi koju smo izborili prošle godine na finalnom turniru u Gradišci i mislim da i za grad znači to dosta. Pa jeste, protekle dvije godine košarkaški klub Borac je dosta uložio da omasovi mlađe selekcije i kruna tog nekog rada protekle dvije godine je plasman ove, ajmo reći, kadetske ekipe Borac u prvu ligu Republike Srpske, takmičimo se pod imenom košarkaškog kluba Akademija, a u suštini svi momci su članovi juniorskog i kadetskog tima Borca iz Banja Luke. Mladim banjalučkim košarkašima neće biti lako na startu takmičenja, jer ih predstojećeg vikenda čeka meč u Bijeljini protiv favorizovane budućnosti, a poslije toga idu u istočno Sarajevo na Megdan Slaviji. Međutim, i pored toga se nadaju da neće razočarati, odnosno da će sve učiniti kako bi ostvarili dobar rezultat u ovim mečevima, ali i u cijeloj predstojećoj sezoni. Naše očekivanje ove godine je da se svakoj utakmici borimo, da probamo da opstanemo u ligi, da ostvarimo status prvaka naredne godine. Što se tiče prvog kola, idemo u Bijeljinu, igramo protiv ekipe Budućnost koja je jedan od favorita za osvajanje prvog mjesta ove godine u Ligi Republike Srpske. Međutim, mi smo se dobro spremili, počeo sam pripremiti već još 2. avgusta, momci su 2 mjeseca u treningu, spremit ćemo se što budemo mogli za tu utakmicu. Mi idemo da se borimo, nećemo dopustiti lako protivniku ni pobjedu ni ništa. Ne znam, bit će vjerovatno jedna jako čvrsta utakmica i znamo da je to prije svega jedna veoma jaka ekipa. A što se tiče same sezone, idemo da se borimo do kraja pa ćemo vidjeti kako će biti. Mi nemamo neki rezultatski imperativ, ekipa Bijeljine je jako dobra ekipa, dobro vođena, Dario je to dobro tamo upakovao, to je ekipa koja je bila kadetski prvak, mislim BiH, imaju par mladih momaka, veoma perspektivni, za Darija znamo da to radi dobro i mislim da će biti dobra utakmica. Rezultatski značaj manje više nebitan, bitno je da djeca igraju i da se pravilno razvijaju. Iz rukovodstva kluba su poručili kako je primarni cilj da neko od ovih dječaka koji su rođeni 2003. i 2004. godine u najskorije vrijeme postanu okosnica seniorskog tima, što bi bila velika stvar za Borac. Ideja jeste da kroz takmičenje u prvoj ligi Republike Srpske naredne ove sezone neko od tih momaka, da kažem, ispliva i da sljedeće sezone u Premier ligi BiH imamo par momaka iz Banja Luke, da zapravo okosnica tima bude od momaka iz Banja Luke, što je misija uprave i ljudi koji vode klub. Mladi igrači Akademije Borca su međuvremeno odigrali test utakmicu u kojoj su deklasirali člana prve lige Federacije BiH, Gradinu iz Srebrenika sa 84-62.